الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Sa dolaskom akšam namaza obilježavamo 12. Rebulevvel, dan kada je rođen poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Rođen je kao Aminini Abdullahov sin. Njegovo rođenje donijelo je nur i označilo početak nove ere. A kao što kazaste, dakle, večeras nakon akšam namaza nastupa 12. Rebulevvel gdje većina predaja spominje da je baš u tom danu rođen poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ono što malo ljudi zna jeste da također puno predaja govori o tome da je upravo na taj datum i preselio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa nekako je poruka između ta dva datuma, između njegovog rođenja i preseljenja, da sve ono što počne, ono ima svoj kraj. Sve na dunjaluku ima svoj početak i svoj kraj. Jedino uzvišeni stvoritelj, živi i vječni, je bez početka i bez kraja. Jedino se njemu sve vraća, jedino je on apsolutni tvorac svega, milostivi, samilosni. Ovo je trenutak kada je Allah subhanahu ve ta'ala poslao svoj blagoslov na zemlju, obećavajući svjetlu budućnost za umet. Danas sam vašu vjeru upotpunio i svoju blagodat prema vama usavršio. Zadovoljan sam da vam vjera bude Islam, rekao je Allah, što su ashabi protumačili kao najavu preseljenja poslanika Muhameda alejhi selam na ahiret. Preselio je na današnji dan. Allah je također objavio: reci, ako Allaha volite, mene slijedite i Allah će vas voljeti i grijeha vam oprostiti, a Allah prašta i samilostan je. Efendija, ovo je vrijeme za pojačan ibadet. Muslimani diljem islamskog svijeta se danas raduju ovom trenutku. Naravno, muslimani ne obilježavaju, odnosno ne slave rođendan ničiji, jer to po islamskom učenju nije ni potrebno, ali svakako da se mi radujemo činjenici, trenutku, danima ili danu u kojem je rođen poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek na razne načine obilježava godišnjicu rođenja, recimo, svog djeteta, ili na razne načine obilježava godišnjicu preseljenja svog nekog umrlog, i to uopšte ne smatra problematičnim, tako da uopšte nije problematično, čak je i lijepo i pohvalno da se sjetimo ovim danima poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je čijim slanjem ili čijom misijom se prokrenuo tok dešavanja u svijetu, jer znamo tad u to vrijeme trvenja između rimskog i persijskog carstva, a naravno i dan danas postoje ta neka trvenja, ti neki, da kažem, velikih sila, i dan danas živimo u nekom arogantnom ataku materializma na nas, gdje mnogo često zaboravljamo našeg uzora Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, koji nam je donio jedinstven i savršen urnek življenja, i verujte da danas sve te probleme koje imamo jesu upravo zbog toga što smo ostavili taj urnek i taj primjer života koji nam je dat. Jazuk je, što kažu, šteta je, tužno je ako ne iskoristimo taj potencijal, taj urnek i taj model koji nam je ostavio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji još prije više od 14 vjekova kazao: poželio sam se svoje braće, svojih ahbaba, pa su sahabi upitali: ja Rasulallah, ko su to tvoje braće, zar mi nismo tvoje braće? Kaže: vi ste moji ashabi, a moja braća, moji ahbabi su ljudi koji će doći posle mene, možda upravo mi danas koji živimo islam na ovim prostorima, ljudi koji će doći posle mene, posle vas, i kaže, slijedit će me i volet će me i vjerovati u mene kao da smo vidjeli. Širom svijeta vjernici koriste ovu priliku da se okupe, podijele priče o poslanikovom rođenju i razmišljaju o blagodatima koje je njegovo prisustvo donijelo čovečanstvu. I muslimani danas imaju tu čast da se raduju rođenju poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da evociraju uspomene na te mubarek trenutke i da na koncu se trude da slijede poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u svim segmentima svoga života. Jedino tako čovjek može biti srećan, rahat, smiren, staložen, zadovoljan i na dunjaluku, i ako Bog da, od uspješnih i na ahiretu. Poslanik alejhi selam je kazao: innama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Poslan sam, ili moja misija jeste u stvari da upotpunim moralne osobine kod ljudi, da uljepšam moralne kvalitete kod ljudi, da nivo života jednog čovjeka podignem na veći nivo. I ako bismo svi mi podigli naše ili radili na poboljšanju naših moralnih kvaliteta, onda bi nam se svakako i nivo, odnosno kvalitet naših života
povećao i jednostavno živjeli bi ljepše. Zato je poslanik alejhi selam sebeb naše upute i toga što danas u svijetu skoro 2 milijarde ljudi živi, da kažem, te emocije i živi kako je živio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali kažem opet i pozivam sve vjernike da pojačanije, da kažem, slijedimo sunet poslanika Muhammeda alejhi selam, da iskoristimo to blago, to bogatstvo koje nam je on ostavio. Ovo je idealna prilika da se setimo i sa Božijeg poslanika Muhameda alejhi selama. Allah je za njega rekao: ti si zaista, Muhamede, najbolje čudi, pa eto da kroz njegov život i njegova djela updateujemo malo i sebe. Upravo tako, dakle, pozivam vjernike da u ovim danima, a i posle ovih dana, više čitamo, više slušamo o životu poslanika Muhameda alejhi selama, da nekako preslikamo taj njegov život na našu svakodnevnicu, da se otrgnemo ti nekih svakodnevnih životnih klišeja, svakodnevnog nekog ataka materializma na nas, na naše živote, gdje mi živimo u nekom obruču, u nekoj neslobodi svih ovih dešavanja koje se dešavaju oko nas, nego da jednostavno živimo tu duhovnost kojom je došao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, gdje uzvišeni stvoritelj kaže: "Wa ma arsalnaki ila rahmatan lil alamin", mi smo te poslali kao milost svim svjetovima, dakle i ljudima i svim ostalim svetovima, ali kao milost u svakom segmentu i svakom trenutku našeg života. Dakle, u svakom trenutku je poslanik alejhi selam milost nama u našim životima. Ovo je dan i prilika za obnavljanje vjere, introspekciju i približavanje suneta Resula sallallahu alejhi ve sellema. Suština je u tome da se pojačanije isforsira sunet i praksa poslanika Muhameda, znači njegov način života, i da se podigne i poveća ljubav prema njemu. Dakle, to je osoba koja bi trebala da bude u toj ljestvici ljubavi ispred nas sami, ispred naših porodica i tako dalje, kako bi rasterećenije i onako s punim plućima živjeli i uživali u ovom životu. Pa eto, i ta halva je jedan, da kažem, lijep detalj. Uopšte nismo protiv toga. Neka se i tom halvom obilježe taj dan rođenja poslanika Muhameda alejhi selama i svi naši lijepi trenuci, lijepi dani. Širom islamskog svijeta večeras se u mnogim džamijama sprovode interesantni tematski programi posvećeni za životopis Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kakav je slučaj sa džamijama u Sandžaku? U svakom gradu će se sprovesti jedan centralni mevlud, centralna svečanost. U Novom Pazaru konkretno je to u džamiji u Banji, dakle večeras nakon akšam namaza, gdje će se naši imami okupiti i mevludom i salavatima i prigodnim predavanjem, dakle, obilježiti ovaj trenutak. I ja još naput pozivam vjernike da puno donosimo salavate na poslanika Muhameda alejhi selama. To je nešto što je kratko, lako na jeziku, a puno znači, jer kako kaže poslanik alejhi selam, to je nešto što odagnava tugu, tegobu, odagnava belaje i nezgode od čovjeka, a naravno oprašta uzvišeni stvoritelj grijehe zbog tog zikra koji je vrlo, vrlo vrijedan. Pa da ovaj razgovor završimo jednim salavatom. Allahumme salli ala sejidina Muhammed. Gospodaru, smiluj se poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Neka je tvoj salavat i selam na poslanika Muhameda alejhi selam. 12. Rebul Evvel nas podsjeća na tu divnu noć kada je svijet bio blagoslovljen dolaskom poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem.